17.35, pratite dan uživo N1 televizije, vrijeme za narednog gosta, to je Denis Zvizdić, zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam, pozdrav. Mnogo je tema tu, međutim, krenut ćemo od jedne koja možda nije toliko velika poput onih koje su se medijski eksploatisale prethodnih dana, ali je tema koja je zaprepastila brojne građane Bosne i Hercegovine. U Mostaru je polomljeno partizansko groblje, 700 spomenika je uništeno. Vi ste pozvali juče na reakciju nadležnih da bi se pronašli počinioci ovog vandalskog čina. Slađan Bevanda, ministar unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona, kaže uvijek policija reaguje na pravi način, ali zakaže pravosuđe. Mislite li da će ovog puta biti tako? Pa ja mislim da je riječ o jednoj ogromnoj temi koja pokazuje stanje političkih odnosa i političke situacije i stanje sigurnosne situacije u Bosni i Hercegovini. Taj vandalski čin su napravili i učinili nosioci fašističkih vrijednosti, nosioci antievropskih vrijednosti, oni koji u stvari žele da pošalju jedno fašistoidno geslo, da ljudi ne mogu živjeti zajedno, da Mostar pripada svima i da svi Bosanci i Hercegovinci baštine antifašističke vrijednosti na kojima je u stvari utemeljena i na kojima počiva i Evropska unija. Ovo je jedan akt koji, barem po mom mišljenju, imajući u vidu da krivični zakon za uništavanje nacionalnih spomenika predviđa kaznu zatvora do 5 godina, on već graniči sa dijelom terorizma i ugrožavanja javne bezbjednosti svih građana Bosne i Hercegovine, ali vidim da postoje pojedinci, kao što je to gradonačelnik Mostara, koji pokušavaju da relativiziraju ovaj akt, ali nazivajući to da je to akt jednog malog broja, 2 ili 3 huligana. Da, ali je malo neshvatljivo u ovom trenutku, zapravo da i evo i vi, ali i gospodin Kordić, negdje kao da pokušavate adresirati na nekoga, iako još uvijek ne postoje podaci, ko je zapravo to uradio? Naravno, dakle, zato je na organima da utvrde ko su počinioci ovoga dijela, ali ovdje je, po mom mišljenju, riječ o političkoj aktivnosti. Ovim se htjela poslati politička poruka. Kakva poruka? Upravo ovo fašistoidno geslo da narodi i da ljudi ne mogu živjeti zajedno i da je to obilježena teritorija koja bi u nekoj konačnici trebala da pripadne etnički čistoj teritoriji. I partizanima Hrvatske koji su pripadali Hrvatima i Bošnjacima i Srbima i raznoraznim koji su se borili u partizanskim jedinicama, nisu tamo samo da, ali očito je da ovi ne dijele takve nebaštine, takve antifašističke vrijednosti, zbog toga se i uništavaju spomenici, ali nazvati to dijelom nekolicine huligana je prije svega netočno. Druga stvar, svima nam je jasno da za uništavanje 700 kamenih cvjetova treba jako puno vremena, to znači da grupa huligana, vandala koji su to uradili, zato im je trebalo vrijeme, trebali su biti obezbijeđeni, plaćeni, osigurani, zaštićeni, dakle to je trajalo satima. Da, i čudno je da zapravo niko nije ni čuo ni vidio. Dakle, riječ je naravno da su čuli i vidjeli, sve je to bilo organizirano, sada je na nadležnim policijskim organima, nadležnim tužilaštvima, upravi grada Mostara da se otkriju počinioci i da budu kažnjeni u skladu sa krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine koji predviđa 5 godina za uništavanje nacionalnih spomenika, partizanskog groblja i upravo to. Prema tome, samo prije mjesec dana Evropa je proslavila ponovo dan pobjede nad fašizmom, sada se to dešava u srcu Evrope, to je u stvari poruka Evropi da u Bosni i Hercegovini još žive politike koje baštine neofašističke vrijednosti. Da, ali evo sa druge strane, vi ste u jučerašnjoj reakciji rekli ukoliko najnovija devastacija i dalje ima za cilj realizaciju ideje da se umjesto partizanskog groblja u Mostaru napravi rezidencijalno naselje, to se neće dogoditi. Mislite li da postoje i takve zapravo zamisli ili samo nagađate? Ne, ja mislim da je sasvim sigurno postojala, više puta sam o tome čuo, takva ideja. Namjera je bila da se davno uništi i devastira partizansko groblje od strane upravo ovih grupa koji iza sebe naravno imaju one političke snage koje, ponavljam, žele da etnički obilježe teritoriju na kojem će živjeti samo jedan narod, odnosno Hrvati, a ne nikako drugi narodi, da ne smije doći do miješanja naroda, niti do miješanja građana. Suština je bila devastirati partizansko groblje, pustiti ga da se godinama i decenijama ne obnovi, da u potpunosti zaraste, da postane mjesto gdje će dolaziti kriminalci, narkomani i tako dalje, i onda bi se došlo na ideju da to treba ukloniti, da se tu napravi rezidencijalno naselje. Groblje
Partizansko groblje kao jedan izvanredni spomenički kompleks poznatog arhitekte Bogdana Bogdanovića, jedan od najljepših spomeničkih kompleksa u Evropi, je bilo zapušteno u nevjerovatnoj mjeri kada smo mi 2018. godine odlučili da ga ponovo obnovimo. Dakle, ono je obnovljeno 2018. godine, posle toga je više puta ponovo devastirano. Grad Mostar nikada nije našao za shodno da tu postavi video nadzor ili fizičku zaštitu. Dakle, mi ćemo ga ponovo obnoviti, to partizansko groblje. Zatražili ste od danas od savjeta ministara 200.000 maraka. Danas sam naravno pokrenuo inicijativu da vijeće ministara izdvoji 200.000 maraka za obnovu i ponovnu izradu kamenih cvjetova. Svi 700 kamenih cvjetova. Ali ima li svrhe ukoliko se ne uradi ovo drugo? Ali naravno imaće svrhe jer ovaj put ćemo naravno organizovati sve nivoje vlasti. Ako to trenutna vladajuća koalicija u Mostaru, SDA i HDZ nije u stanju ili ne želi da učini, jer ja više nisam optimista da će oni pronaći počinioce ovoga dijela, jer samo prije par dana je policija u Mostaru podijeljena na dvije stranačke policije, policiju HDZ-a i policiju Stranke demokratske akcije. Čini mi se da je ovaj čin vandalizma urađen upravo u istom danu kada je donešena i odluka o etničkoj podjeli policije, kako bi se u stvari pažnja skrenula javnosti upravo na ovaj čin uništavanja i razaranja partizanskog groblja. Dakle, ono će biti obnovljeno, ono će imati onu istu namjenu i istu poruku kako je uvijek imalo. Tu leže ljudi koji su odbranili Mostari, koji su stvari zasluženi za odbranu od fašizma čitave Evrope. Ovo im svakako neće proći, ali ja govorim da iza ovoga ne stoji šačica huligana, kako se to pokušava predstaviti, ili navijačkih skupina. Riječ je o političkoj aktivnosti sa porukom i namjerom o etničkog obilježavanja teritorije, evo u ovom slučaju zapadnog Mostara, gdje se nalazi partizansko groblje. Da, na ulicama gradova u Bosni i Hercegovini možda su tenzije negdje izražene, međutim u parlamentu se polako spuštaju. Juče Dom naroda zasjedao, vidjeli smo bilo je nekih odluka, neke ćemo komentarisati, neke možda ostaviti po strani, ali kako komentarišete jučerašnji poziv delegatima u Dom naroda od strane gospodina Bakira Izetbegovića da Bosna i Hercegovina vrati svoje zlato iz stranih banaka kako kaže spriječila inflaciju u Bosni i Hercegovini? Mnogo je reakcija izazvala. Pa nisam čuo čvrste argumente da bi Centralna banka to trebala uraditi. Ja generalno mislim da u narednom mandatu jedan od osnovnih zadataka buduće vladajuće koalicije mora biti depolitizacija života građana i depolitizacija svih segmenata u kojim politika ne smije dođe. Pa naravno zato što joj je to dozvoljeno. Evo pričamo, malo čas ste pomenuli taj slučaj policije u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Tamošnja skupština je dakle došla do tih izmjena zakona koje su mnogi osporavali i kako neki tumače taj zakon, policija će biti pa maltene podijeljena, dvije policije pod jednim krovom. Naravno, policija će biti podijeljena, to će biti dvije stranačke policije koje će raditi po sistemu usluga. Odnosno, jedna policija zapravo po sistemu usluga ja tebi i ti meni. Naravno, i neće ona obavljati onaj posao u odnosu na pripadnike onoga naroda kojem pripada komesar policije ili njegov zamjenik. Dakle, želim da kažem da politika nema šta raditi u segmentima života kao što je zdravstvo, kao što je obrazovanje, kao što je centralna banka, kao što je monetarna politika i tako dalje. I ovo je taj isti slučaj. Dakle, ovdje treba razgovarati sa stručnjacima, treba razgovarati sa predstavnicima Centralne banke. Monetarno zlato nije obična trgovačka roba na kojoj se kratkoročno zarađuje. To je jedan od bitnih komponenti naših deviznih rezervi. Građani moraju znati da naša monetarna politika funkcionira po principu valutnog odbora. To znači da je konvertibilna marka fiksno vezana za euro i da postoji, naravno, osiguranje naših deviznih rezervi. Da li se ovaj dio novca preko 100% osiguranih deviznih rezervi može eventualno upotrijebiti za određene projekte unutar Bosne i Hercegovine, o tome treba razmisliti, ali ne na način kako su to radili političari ili kako je to prije nekoliko godina tražio Milorad Dodik, da se to jednostavno ubrizga u budžete entiteta i da to bude budžetska potrošnja. To se naravno može koristiti samo za investicione projekte koji će vratiti novac
situaciji napraviti dobar ekonomski ambijent za Bosnu i Hercegovinu. Tako da bi ja takve ideje prepustio stručnjacima, prepustio rukovodstvu Centralne banke, da oni jednostavno odgovore da li bi takvo nešto bilo u ovome trenutku svrsishodno i da li bi pomoglo u borbi protiv inflacije, povećanja cijena i monetarnoj stabilnosti Bosne i Hercegovine. Kad pominjemo jučerašnju sjednicu Doma naroda, juče su usvojene izmjene i dopune izbornog zakona Bosne i Hercegovine, onaj koji je uputio HDZ u proceduru. Mnogi se pitaju može li zapravo ovaj prijedlog proći predstavnički dom. Ako prođe, Dragan Čović poručuje prema tom zakonu će se održati izbori u oktobru. Da budem odmah precizan, decidan i jasan, taj zakon neće proći u predstavničkom domu, objasnit ću i zašto. Dakle, riječ je o HDZ-ovom zakonu, jednostrano predloženom HDZ-ovom zakonu, koji nije usaglašen s bilo kim, bilo kada je bilo. Da, ali udobno gdje, da ima dovoljno. Koji, naravno, nema u sebi ugrađene evropske demokratske vrijednosti, koji ne poštuje preporuke nadležnih institucija kao što je Venecijanska komisija, OSC i tako dalje. I zakon koji ne omogućava implementaciju presuda suda za ljudska prava. Taj zakon je prošao u Domu naroda zbog saradnje HDZ-a i SNSD-a, ali on jednostavno nema nikakve šanse da prođe u predstavničkom domu. Ja osobno kao član kolegija predstavničkog doma i kao predstavnik Naroda i pravde neću glasati za taj zakon i mislim da niko od mojih kolega iz probosansko-hercegovački orijentirani stranaka neće glasati za taj zakon koji cementira dalje etničke podjele u Bosni i Hercegovini i ne omogućava svim građanima Bosne i Hercegovine da na teritoriji čitave države mogu uživati i u aktivnom i u pasivnom biračkom pravu. Izborni zakon može proći samo onaj koji poštuje demokratske principe, samo onaj koji će predvidjeti da se u Ustavu ukida etnički prefiks i koji će omogućiti Srbinu u federaciji da može biti kandidovan ili Hrvatu, Bošnjaku i ostalim da mogu biti kandidovan u Republici Srpskoj. Ništa ispod toga nikada neće biti prihvaćeno jer ovo je sada borba za stvaranje jednog demokratskog sistema koji ostavljamo budućim generacijama. Prema tome, taj zakon ne poštuje ni jedan od demokratskih principa i standarda. To je jednostavno želja jedne političke partije koja je sama napisala taj zakon, predložila taj zakon, imala je saradnju sa SNSD-om. Ali hoće li HDZ, ukoliko ne prođe u predstavničkom domu ovaj zakon, zapravo ga također koristiti da kaže, evo vidite, mi smo pokušali pa nemamo. Ma dobro, to je naravno, to je sada politička igra koja nema nikakvog efekta za sve one koji znaju kako funkcionira političko-pravni sistem Bosne i Hercegovine. Svima je jasno, pogotovo predstavnicima Međunarodne zajednice, Evropske komisije i tako dalje, da taj zakon potpuno odstupa od svih preporuka, od svih standarda, od svega onoga što se razgovaralo u toku razgovora o mogućim izmjenama izbornog zakona. Dakle, HDZ je s tim želio upravo to što ste sada vi kazali, da prije ovoga sastanka u Briselu ima usvojen zakon na jednom od domova parlamentarne skupštine, da kaže da ima neku vrstu podrške, ali zakon je usvojen tek onda kad ga usvoje oba doma parlamentarne skupštine u predstavničkom domu, domu građana, onih koji su birali građani Bosne i Hercegovine, taj zakon neće imati podršku, prema tome on neće imati nikakvo pravno dejstvo. Jučerašnja sjednica obradovala je građane Bosne i Hercegovine, ali na kratko. Usvojen je prijedlog zakona o dopunama zakona o porezu na dodatnu vrijednost. Na osnovne životne namirnice PDV se smanjuje na 5%, na luksus se povećava na 22%, međutim, problem je što ovaj zakon se razlikuje od onog koji je prethodno usvojen u predstavničkom domu. Šta to zapravo znači u ovom trenutku i koliko će građani još morati čekati da ono što je usvojeno u parlamentu zaživi u praksi? To znači da građani ne trebaju biti obradovani jučerašnjim usvajanjem zakona, jer to je u stvari samo jedan populizam, jedna ubleha. Do realizacije i implementacije toga zakona neće doći. Građani treba da znaju da je to bio samo jedan igrokaz vladajuće koalicije koja u stvari ne želi da usvoji zakon o smanjenoj stopi PDV-a, niti želi da pomogne građanima Bosne i Hercegovine na taj način. Zašto dakle, se nije preuzelo rješenje iz predstavničkog doma? Evo, upravo ću ja sada u par rečenica objasniti. Dakle, Dom naroda ne želi da usvoji zakon o akcizama. Mi vidimo da cijene goriva stalno rastu, što naravno udara, kolokvijalno kazano, po džepovima građana. I ali naravno, puni državnu kasu. I pune državnu kasu. Istovremeno imamo dva amandmana u Domu naroda koji su u suprotnosti sa originalnim tekstom koji je u vezi sa PDV-om došao iz predstavničkog doma u Dom naroda. Sada će raditi komisija za usaglašavanje. Posle toga taj zakon treba biti ponovo usvojen i u predstavničkom domu
domu i domu naroda, a uprava za indirektno oporezivanje je rekla da joj treba najmanje 3 do 6 mjeseci da uopće uspostavi sistem nove naplate PDV-a. Ako znamo da je dom naroda zatražio i da je usvojeno da zakon važi, dakle, smanjenje PDV-a da važi do praktično kraja ove godine, to znači u momentu kad bi zakon trebao početi da bude implementiran, taj dan u stvari i prestaje njegovo važenje. Prema tome, to je u stvari samo jedna ubleha koja se šalje građanima Bosne i Hercegovine da se o njima misli. Ne, vladajuća koalicija, to je suština svega ovoga što se dešava sa zakonom o akcizama i zakonom o PDV-om. Želi da taj novac, i to je jako važno, žele da taj novac putem entitetskih i drugih vlada oni direktno dodjeljuju građanima Bosne i Hercegovine. Prikupljeno je skoro više 760 miliona više novca od planiranog. Mislite da će biti iskorišteno u kampanji? Pa naravno, i zato se sada u Republici Srpskoj kaže da će se dati 100 maraka svakom penzioneru ili 200 maraka mladom čovjeku. To će se vjerovatno raditi na nekom nivou kantona, federacije i tako dalje. Kako bi građani stekli utisak da im to daje ova vladajuća koalicija, odnosno stranke vladajuće koalicije? Više novca je prikupljeno iz džepova građana Bosne i Hercegovine zbog povećanja cijena govira, životnih namirnica, i jedina korektna, jedina odgovorna potez vlasti je bio da se to vrati građanima Bosne i Hercegovine kroz smanjenje cijena goriva i kroz različite druge predložene modele kako bi se mogao popraviti ekonomski i životni standard građana na teritoriji čitave BiH. Da, kažete da su delegati znali da ovo neće, dakle, zaživjeti. Jeste li vi znali da neće proći vaš prijedlog zakona kojim se onemogućava isplata plata svim poslanicima i delegatima koji blokiraju rad parlamenta Bosne i Hercegovine? Ili to bilo negdje populistički čin, znajući da niko ne sječe granu na kojoj sjedi? Ne, to nije bio populistički čin. To je bio čin odgovornosti jednog zastupnika koji je cijelo vrijeme, sve dok je trajala ova devetomjesečna blokada, dolazio na posao predsjedavajućeg parlamenta koji, a to sam bio 8 mjeseci, koji je uspio zakazati veći broj redovnih sjednica parlamenta nego što je vijeće ministara održalo broj svojih redovnih sjednica. Da, ali znamo kako je vijeće ministara radio. To je čin odgovornosti, i ovo kada bi se usvojilo, ja sam predložio da to stupi na snagu poslije kraja ovoga mandata zbog one ustavne odredbe, to znači da više nikada ne bi došlo do blokade parlamenta. To je bio moj cilj, da se trajno ne mogući blokada parlamenta. Mislite da je političarima koji su u parlamentu jedini izvor prihoda za to? Ne mislim, ali sasvim sam siguran da im je ti 5000 maraka, što je enormna plaća za prilike Bosne i Hercegovine, za mnoge od njih mnogo jače nego njihovi takozvani politički ideali, koji mogu promovirati znajući da će i bez obzira na blokadu dobiti taj novac i imati svoje redovne plaće. Ajde da se dotaknemo i najinteresantnije teme ove sedmice u Bosni i Hercegovini, sastanak u Briselu, dokument koji je tamo usvojen, ali ne i potpisan. Evo danas čujemo komentare nekih od političara koji kažu sve što nije potpisano nema pravno obavezujuću formu. Kako vi komentarišete taj dokument? Pa u pravu su oni koji kažu da sve što nije potpisano, što nema vrlo precizne rokove i što u konačnici nema sankcija za nerealizaciju tih projekata, aktivnosti i rokova, je pravno neobavezujući dokument. Ja to gledam na neki način sa dva aspekta. Prvi, jako je dobro da se razgovara, pogotovo da se razgovara sa predstavnicima Europske unije, da se jasno iskaže, barem od dijela stranaka čiji su lideri bili prisutni u Briselu, želja da Bosna i Hercegovina nastavi ubrzano svoj put na europskim integracijama. Dakle, to je jedan pozitivan aspekt toga sastanka u Briselu, ali ja bih upozorio na neke bitne stvari. Prije svega, to nije historijski dokument, kako su ga neki nazvali. Postoji mnogo ključnih dokumenata na našem putu ka Evropskoj uniji, dio njih smo mi prošli. Neki su potpisani, ali evo, recimo, jedan od najvažnijih je stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju iz 2015. godine, kojim smo počeli usklađivati našu pravnu stečevinu sa pravnom stečevinom Evropske unije. Drugi važan dokument je predaja upitnika Bosne i Hercegovine, koja nam je omogućila mišljenje. Treći važan korak će biti kandidatski status, otvaranje preglavlja, poglavlja, članstvo i tako dalje. Dakle, ovaj dokument nije istorijskog karaktera, ali ono što treba primijetiti je sljedeće. Prije svega, format stranaka, predstavnika stranaka u Briselu, to znači da Evropa više nije pozvala lidere vladajuće trojke, svjesna da oni nemaju ni kapacitet, niti želju da rade na putu evropskih integracija Bosne i Hercegovine. U stvari, oni bi htjeli da Bosna i Hercegovina napreduje na putu evropskih integracija, ali prema balkanskim standardima i balkanskim zakonima,
zakonima, a ne prema vladavini prava i zakonima Evropske unije. To je prva stvar. Dakle, pozvani su svi lideri, znajući da će doći do političkih promjena sasvim izvjesno posle ovih oktobarskih izbora i da će dio lidera koji su sada u opoziciji posle izbora 22. godine biti u vladajućoj koaliciji koja može provesti ove zakone. Da, ali gubili ovaj sporazum na težini, odnosno dokument, kada se zna da zapravo niko od predstavnika hrvatskih stranaka okupljenih u HNS-u nije prisustvovao sastanku, Čović je bio tamo, nije uzeo učešće u radu. Koji je zapravo kapacitet takvog sporazuma koji zanemaruje određenu... Pa vidite, snaga toga dokumenta je takva kada bi svi imali političku volju da ga provedu, onda bi svi ovi zakoni bi mogli i bez naravno HDZ, ako to ne želi, mogli bi biti naravno usvojeni u predstavničkom domu i u Domu naroda. No naravno nema potrebe za takvim stvarima, mi moramo jasno razlučiti koje stranke su za evropski napredak Bosne i Hercegovine, koje su u stvari za anti-evropske procese koje žele da ugrade u Bosni i Hercegovini. Druga bitna stvar sastanka u Briselu je da je jasno pokazano ko su proruski igrači u Bosni i Hercegovini, pa samim tim i na Balkanu. Dakle, pisati ili pristati na dokumentu kome mi kažemo da ćemo uskladiti politiku Bosne i Hercegovine sa vanjskom sigurnosnom politikom Evropske unije, a praktično dan poslije toga usvojiti antievropski izborni zakon na Domu naroda, a par dana poslije toga Dodik odlazi na sastanak sa Lavrovim i sa Putinom, je u stvari šamar Evropi i pokaz da je Dodik jedna ruska marioneta na području Bosne i Hercegovine koja u stvari ne želi vidjeti Bosnu i Hercegovinu u zapadnim integracijama. I to je u stvari problem sa kojim Evropa mora biti suočena, koga mora biti svjesna. Ja sam iznenađen od strane onih političara, pa evo i domaćih medija, javnosti, koji su posle ovog sastanka Dodika nazvali konstruktivnim. Dakle, ne postoji tu ni slovo, ni zarez. Što mislite da je bio razlog zbog koga je zapravo on uzeo učešće u radu i dao na kraju pristanak? Dakle, osnovni razlog je bio da se pošalje poruka određenim liderima u Evropi da ne treba uvoditi sankcije Miloradu Dodiku i svima onima koji rade protiv mira, stabilnosti i evropskog i NATO napretka Bosne i Hercegovine. Dakle, to je bio jedini njegov motiv i razlog da se pojavi u Briselu. Da, ali upravo je sastanak 23. odnosno 24. juna. Ukoliko se ne pokaže da ovi lideri koji su stali iza sporazuma zaista tako misle, mislite da neće biti... Neće se ništa dogoditi. Dakle, ako Evropa... Iz američke ambasade kažu drugačije da će... Američka politika, politika Velike Britanije i tako dalje je samostalna vanjska politika. Dakle, oni samostalno donose odluku o sankcijama i o djelovanju u odnosu na Bosnu i Hercegovinu. Evropa je posle ovog sastanka u Briselu spoznala, kao što sam rekao, nekolike stvari. Ko su ruski igrači na Bosni i Hercegovini? Drugo, da ako želi da utječe na procese u Bosni i Hercegovini, da Bosna i Hercegovina mora dobiti kandidatski status i na strani veže za evropski put Bosne i Hercegovine i konačno da mora biti mnogo aktivnija na teritoriji Bosne i Hercegovine i čitavog Balkana, ali ne samo lijepim dijalogom sa balkanskim političarima, nego upravo da se postave vrlo precizni, definiraju precizne aktivnosti, postave rokovi, ali i da postoje sankcije. Sve dok Evropa na neki način je talac jednog čovjeka, premijera Mađarske, koji je krajnji desničar i usto islamofob, naravno da mi ne možemo očekivati značajniji upliv i značajniju i konkretniju politiku Evropske unije na teritoriji Bosne i Hercegovine. Odlazak Dodika u Briselu je pokušaj da se spriječe sankcije, pogotovo od strane velikih država kao što je Njemačka, Holandija, Italija i Francuska, da se pokaže kooperativnim, kao čovjekom na koga se može računati, a onda dan poslije toga i posle takvih njihovih izjava, on naravno im, evo da kažem žargonski kažano, opali dva šamara, s lijeve strane im opali šamar sa Lavrovom, s desne strane opali šamar sa Putinom. Da, ali je činjenica da je Dodik primirio svoju retoriku nakon sastanka u Briselu, prethodno nakon poteza koji je izveo visoki predstavnik obezbeđivanja sredstava za izbore u Bosni i Hercegovini. Nekako se mnogo toga promijenilo. Vjerujete li da je to na duže staze ili da je to trenutno spuštanje te izbore? Dakle, on je primirio svoju retoriku samo taj dan. Pa pogledajte šta je danas izjavio na forumu San Petersburg. Mislite na lidere? Pa ne, nego što je izjavio o Bosni i Hercegovini, jel?
Dakle, on se tamo predstavlja kao predstavnik, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, dolazi na biznis forum koji kaže da on nije predstavnik Bosne i Hercegovine, da je to nepostojeća zemlja, da je to zemlja koja će nestati, da je to nefunkcionalna zemlja i da je on tu predstavnik jedne teritorijalne jedinice unutar Bosne i Hercegovine za koju on misli da ima državotvorno obilježje, a to je Republika Srpska. Dakle, čovjek nije promijenio retoriku, on je usklađuje u skladu sa sastankom i u skladu sa sastavom ljudi sa kojima razgovara. Da, ali danas informacije jako brzo kruže. Pa da, ali možete misliti kako on ima lijepu retoriku kada razgovara sa dužnosnicima u Turskoj, kada razgovara sa predsjednikom Turske gospodinom Erdoganom ili ministrom vanjskih poslova. Baš me interesuje, on je proveo čitav dan recimo u Istanbulu, morao je čuti ezan za vrijeme njegovog boravka u Istanbulu. Baš me interesuje da li je gospodina ministra vanjskih poslova Čavušoglu pitao da zaustavi arlaukanje toga imama sa minareta u Istanbulu. Naravno da nije, on je tamo manji od makovog zrna, pa ste on dva dana, upravo kao što je to bilo u srednjem vijeku, vazali careva i sultana su čekali po nekoliko dana da ih sultan ili car primi. On dva dana gore sjedi čekajući da ga primi njegov vladar, a to je Putin. Da, govorili ste nekad njegova retorika da će biti samo gora. Da ode u ne biste, njegova retorika će biti samo gora kako se približavaju izbori. Dakle, njegova retorika će biti užasna. To će biti udžbenički primjeri jezika mržnje na čitavoj planeti. I vjerujte mi se, doći ćemo tome. Na tom principu može mobilisati glasačku. Samo na tome principu on može mobilisati. Jer on nema u ekonomiji ništa da govori. Republika Srpska se nalazi u potpunoj društvenoj i ekonomskoj regresiji. Pa pazite, dakle, dug Republike Srpske je veći od 6 milijardi. To znači da je svaki stanovnik i ono dijete koje je danas rođeno u Republike Srpskoj već zaduženo za 8.500 konvertibilnih maraka. Nema više ni londonske berze, nema više ni bečke berze. Šta će on donijeti Bosni i Hercegovini posle ovoga sastanka sa Putinom? Nijedan investicioni projekat, nijednu ekonomsku aktivnost, nikakvu pomoć, osim naravno naredbe da i dalje radi na podjeli i narušenju Bosne i Hercegovine. A šta je onda to? Jesu li to neki dugovi od ranije? To su naravno dugovi od ranije, on ne može izaći iz toga. On nije naravno glup čovjek da ne razumije da u ovome trenutku pada jedna teška željezna zavjesa, kao što je to bilo prije 50-60 godina, da Bosna i Hercegovina ostaje u zapadnoj sferi interesa. On zna snagu Evropske unije, sva trgovina Republike Srpske osim Srbije obavlja se sa zemljama Evropske unije, sve investicije dolaze iz Evropske unije. Kada bi to prestalo, Republika Srpska bi bukvalno isti dan bankrutirala. On to zna, ali ima ranija obećanja, dugovanja od kojih ne može pobjeći. Nije u problemu tome. Neka on, ako želi da napusti Bosnu, neka ide u Rusiju. To nije problem za Bosnu i Hercegovinu. Problem je što je on član predsjedništva, što je on predsjednik najveće partije sa sjedištem u Banja Luci i što će, ponavljam vam, njegova retorika sijati mržnju, strah i podjele do izbora. Ona će biti užasna, ljudi će biti zadivljeni. Ovo što sad radi, ovo je lijepo ponašanje u odnosu na ono što će govoriti i pričati u narednih nekoliko mjeseca. Kad već pominjete kampanju, da pitanje je zapravo šta će opozicioni kandidati i sa čime će izaći pred glasače u jednom takvom ambijentu, i vi ste u jednom trenutku prije par mjeseci pominjani kao mogući kandidat trojke za člana predsjedništva. Ipak drugi Denis je dobio tu funkciju, ako možemo to tako nazvati, Denis Bećirović. Ima li vašu bezrezervnu podršku s obzirom na to, eto, da ste, pa možemo negdje posmatrati, bili rivali u jednom trenutku? U potpunosti ima moju podršku, ja sam to već davno rekao. Imperativ za opozicione partije, evo govorimo o trojici, naravno sada je velikom broju partija, 7, 8 ili 9 je bio da imaju zajedničkog kandidata. Gospodin Bećirević je tačka spajanja tih politika, potrebe za promjenom političkog stanja. Da, ali u tome smo u potpunosti ujedinjeni. Dakle, potreba za promjenom političkog stanja, svima je jasno da ovo ovako više... Dođe do promjene, izvinite što vas prekidam. I on je prva promjena, prva vidljiva promjena djelovanja opozicionih partija je upravo kandidatura Denisa Bećirevića, koja je potpuno uzdrmala političku scenu zbog koje je mnogi, a pogotovo iz vladajućih koalicijalnih partija, moraju promijeniti svoje političke stave. Da, SDA kaže, odnosno Martin Izetbegović, da je kandidatura Denisa Bećirevića korak ka negdje pomoći HDZ-u i SNSD-u. Pa da, ja uvijek volim, ja mislim da se u politici uvijek može govoriti istina. Ja sam protiv onih koji se bave manipulacijama, populizmom, ublehama i spinovima. Dakle, kada nešto kažete, za to morate imati argument.
Gospodin Izetbegović kaže da je kandidatura Denca Bećirevića ide u korist SNSD-a i HDZ-a. To kaže čovjek čija je stranka u čvrstoj koaliciji sa HDZ-om i SNSD-om na državnom nivou i u čvrstoj koaliciji sa HDZ-om na federalnom nivou. Oni nemaju nikakav nesporazum kada imenuju brojne kadrove upravnim odborima javnih preduzeća, nemaju nikakav nesporazum kada podijele novac kliničkim centrima, evo nemaju nikakav nesporazum kada vrše etničku, nacionalnu, stranačku podjelu policijskih funkcija suprotno svim demokratskim standardima. I sada onaj koji je u takvoj vrsti koalicije sa SNSD-om, HDZ-om, optužuje opoziciju da je zajednička kandidatura Denisa Bećirevića pomoć HDZ-u, SNSD-u. Dakle, to je jedna vrsta paradoksa i političkog licemjerstva. Ponavljam, Denis Bećirević kao zajednički kandidat je prva vidljiva promjena koju mogu da primijete i da vide građani Bosne i Hercegovine. To je početak neminovnih promjena koji će se desiti poslije izbora u oktobru 22. Da, iako mu mnogi zamjeraju da je jako dugo na državnom budžetu i da je imao šansi koje nije iskoristio. Evo, ako mogu samo dvije rečenice uvesti sa tom konstatacijom koju često čitam. Ko od drugih predloženih kandidata iz bilo koje političke partije nije na budžetu? Treba li znači... Nije, čitav život bio na budžetu. Dakle, Dragan Čović je čitav praktično život poslije ratni bio na budžetu. Bakir Izetbegović je cijelo svoj radni vijek bio na budžetu. Milorad Dodik je bio na budžetu. Ko uopće od tih kandidata nije bio na budžetu? Dakle, to je jedan argument koji, evo da kažem, ne pije vode, koji je potpuno nerealan i u tom smislu, ponavljam, to je prva promjena, do promjena mora doći, u protivnom suočit ćemo se sa najvećom opasnošću, a najveća opasnost je odlazak stotina hiljada mladih ljudi. Ako oni odu, onda naravno smo ogromno problem. Nažalost. Pošto sam malo čas da vas pitam, nisam uspio evo za kraj, kažete tačka spajanja je Denis Bećirević za ovu koaliciju koja je poprilično ideološki razuđena. Može li to biti problem u nekom budućem vremenu ukoliko ova koalicija bude u poziciji da formira vlast, da isplivaju ti antagonizmi, da isplivaju te različitosti, da isplivaju različiti apetiti na kraju kraja? Ne može, zato što ćemo kreirati koaliciju na programskim osnovama. Dakle, će li biti nekog potpisivanja dogovora? Naravno, dakle, nećemo je kreirati kao ove postojeće koalicije na federacijom državnom nivou koji nemaju ni jedan jedini potpisani papir o tome šta bi ta koalicija trebala raditi, osim podjele fotelja i podjele funkcija. Dakle, sada je to 8 stranaka, hoće li biti više? Vjerovatno će i biti više. Ja, koliko čujem najave i neki ljudi koji su se kandidirali za člana predsjedništva, će vjerovatno odustati. Još par stranaka će vjerovatno se priključiti, evo da kažem, ovom opozicionom valu za političkim promjenama. Suština budućih koalicija će biti da će biti zasnovane na programskim principima, na jasno utvrđenim i mjerljivim aktivnostima koje će građani moći pratiti. Bez toga, naravno, Bosna i Hercegovina će i dalje tavoriti u ovim vrstama blokada i stagnacije, kao što je to pokazao ovaj mandat i Vijeća ministara i predsjedništva i parlamenta Bosne i Hercegovine. Pred nama su izbori, pa ćemo vidjeti šta građani kažu. Hvala vam puno što ste bili na gost. Denis Bećirević, zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i potpredsjednik NIP-a bio sa nama. Na kratke reklame, a potom se vraćamo sa nekim drugim temama i idemo slikom do Mostara.